Javna je tajna da su uzroci neslaganja među političkim strankama često i zbog toga ko će imati vlast nad određenim javnim preduzećem ili ustanovom. Sve upućuje na to da je i Univerzitetski klinički centar Sarajevo u žiži borbe između političkih stranaka. Zbog toga je status ove izuzetno značajne institucije već godinama nedefiniran, ali se najavljuje da će uskoro ipak biti riješen. Više od decenije klinički centar u Sarajevu radi bez pravnog pokrića. Djeluje se bez važećeg statuta koji ga nisu potvrdili kantoni su osnivači i Federacija Bosne i Hercegovine, izuzev kantona Sarajevo. Stranački poslovi i ovdje su na snazi. Naravno, stranački dakle, interesi posrijedi. Dakle, molim vas, 12 godina statut nije bio donesen, ali ja sad postavljam pitanje. Ko je mogao, dakle, u tim odnosima snaga prije 7-5 godina da dovede u pitanje statut da napravi problem dakle, liječenja kompletne gravitacije od 2,5 miliona ljudi. Kako bi ova zdravstvena institucija konačno izašla iz pravnog vakuma, federalna vlada uputila je parlamentu novi statut kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Istovremeno iz kantonalne vlade zahtjevi za većim osnivačkim pravima, a u konačnici potpuno upravljanje. Federalni resorni ministar odgovara, preuzeli smo obaveze, a klinički centar se finansira iz Fonda solidarnosti, a ne iz budžeta. Federacija Bosne i Hercegovine i ranije, a i sada, dakle, od donošenja zakona 2010. godine, je po zakonu automatski postala suosnivač, preuzmala određene obaveze i preuzima ih još uvijek, naravno, u cilju svih onih za koji to radimo, a to je naravno pacijent. Dodaje da Zakon o zdravstvenoj zaštiti iz 2010. precizira da ni jedan kanton ne može biti osnivač kliničkog centra bez Federacije Bosne i Hercegovine. Novim statutom mijenja se i ime ove zdravstvene institucije u Univerzitetski klinički centar.